U okviru obilježavanja Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine organizovani su brojni prijemi. Položeno je cvijeće na spomen obilježjima, a upriličena je i premijera firma koja govori o referendumu koji je rezultirao nezavisnošću Bosne i Hercegovine. Više informacija ima Lejla Lipa Gicić, koja o svim ovim dešavanjima ima više informacija. Hvala Galibe, a obilježavanje 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine započelo je jutro s podizanjem državne zastave na Sarajevskom brdu Hum uz intoniranje himne. Svečanosti su između ostalih prisustvovali Željko Komšić i Šefik Džaferović, predsjedavajući i član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Polaganjem cvijeća na šehidskom mezarju Kovači u Sarajevu, te na spomenik ubijeno djece Sarajeva i spomen obilježju Vječna vatra, počelo je službeno obilježavanje Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Delegacije svih nivoa vlasti, kao i brojni građani, prisustvovali su ovim aktivnostima. Bošnjački član predsjedništva Bosne i Hercegovine, Šefik Džaferović, čestitao je svim građanima Bosne i Hercegovine uz poruku onima koji u miru političkim sredstvima pokušavaju realizovati ono što nisu u ratu, da se okanu ćelava posla. Prije svega svim građanima Bosne i Hercegovine čestitam 1. mart, dan nezavisnosti naše domovine Bosne i Hercegovine. Danas je, naravno, prilika da se još jedan puta, i to ćemo raditi, uvijek sjetimo svih onih koji su najzaslužniji za slobodu koju mi danas uživamo, oni koji su položili svoje živote i utkali ih u cjelovitu demokratsku slobodnu Bosnu i Hercegovinu. Bosna i Hercegovina je u stvari, cjelovita Bosna i Hercegovina je u stvari naša sloboda. Trebamo da se nastavimo boriti za Bosnu i Hercegovinu, za koju se borili najbolji sinovi ove zemlje. Ovo je za mene dan slobode, 30 godina slobode. Sa svim problemima koje imamo u ovoj zemlji, ta fundamentalna, ta glavna stvar koja se odnosi na državu, na narod je osvojena prije 30 godina i tu iza nas su mladići koji su položili živote. Ja sam mnoge od njih poznavao, hrabre ljude, jako mlade ljude, jel? Većinom 120-godišnjaci, Allah im rahmetili. Imamo probleme, rješavamo ih, bit će dobro. Da. Dakle, treba stvari gledati sa bolje strane. Više nego ikad, narod je uplašen zveckanje tog oružja. Ne možemo a da zamislimo da bi ponovo ratna dejstva mogla biti ovdje na teritoriji Bosne i Hercegovine. Šta možemo poručiti građanima u tom kontekstu? Pa vidite, nešto političara se poigrava s takvim stvarima, a narod generalno, mislim da ogromna masa i Bošnjaka i Srba i Hrvata nisu za to. Ljudi žele da žive s mirom. Tako da je to u stvari šansa. To treba pratiti i političarima koji to prate treba dati šansu. Pošto se nalazimo na spomen obilježju Vraca, evo ovdje ćemo zakratko se javiti sa članovima Sabnora. Sa nama Ibrahim Čomić. Dobar dan i dobar dan. Sretan vam dan nezavisnosti jedine Bosne i Hercegovine. Hvala vam i vašim gledalcima i svim građanima Bosne i Hercegovine. Ispratili smo mnoga spomen obilježja, ovdje smo na spomen obilježju Vraca. Nekako uska povezanost se ovdje, rat 41. 45. Mnogo ilegalaca, ljudi različitih naroda i narodnosti su dali svoje živote ovdje, evo, spomen obilježje. Tada za jedinu Bosnu i Hercegovinu. Danas 30 godina od 1. marta 1992. godine i dalje negativna, loša retorika, strahujemo, evo i u regionu što se dešava. Poruka vaša ispred Sabnora, što vi možete reći mladim naraštajima i uopće građanima Bosne i Hercegovine? Mladi ljudi, brojni, što je zonom situacije, istina i samo istina. Ti mladi ljudi mogu u Bosni i Hercegovini zanobija. A to da je
pripada svakom narodu njenom jednako. Na taj način, ako budemo svi u jednom bosansko-hercegovačkom frontu za opstojnost, za održivost naše Bosne i Hercegovine, ja mislim da je to jedini pravac. Obilježavanje Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine počelo je još sinoć premijerom dokumentarnog filma pod nazivom Referendum 1992. godine autorice novinarke Arijane Saračević-Helać, koja nam se javlja iz Sarajeva. Na samom početku, Arijana, sretan vam Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Puno hvala, Leila, sretan i tebi Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine i svim građanima Bosne i Hercegovine. Kao što sam rekla, u najavi sinoć je u Bosanskom kulturnom centru upriličena premijera. Možete li nam reći o kakvom dokumentarnom filmu je riječ? U pitanju je 30 godina referenduma 1992. godine. Vi znate da je 29. februara i 1. marta te godine održan referendum za nezavisnu i suverenu Bosnu i Hercegovinu, koja je 6. marta i međunarodno priznata zvanično Ujedinjenim nacijama 22. maja 1992. godine. To je najznačajniji trenutak u savremenoj historiji Bosne i Hercegovine. Zašto? Zato što smo dobili nezavisnošću, zaista svoju slobodu i dostojanstvo. S druge strane, po prvi put su građani Bosne i Hercegovine glasali za državu u kakvu žele da žive. Znači, nisu delegati neke političke partije, već građani Bosne i Hercegovine, i to od ukupnog broja stanovništva, čak 64% je glasalo za. Radeći na filmu, teško ste dolazili do materijala. To je bio poseban izazov. Znate šta, ti arhivski materijali su na formatima koji se danas se koriste. U jako lošem su stanju, mašine ne rade za prebacivanje, nema tog materijala, vremenom je nestao, ne može se ući u trag. Materijal za koji je država dala novac da se napravi, ne znam gdje su te filmske trake, ne govorim o televizijskoj kući, nego o institucijama koje su u to vrijeme bile zadužene da to bilježe na filmskoj traci. Ali eto, nekako smo se snašli, paralelno smo radili dokumentarni film koji je premijerno sinoć u Bosanskom kulturnom centru emitiran. Bilo je zaista veoma emotivno, veoma emotivno. Ja bih to nazvala neka svečana akademija za građane. Zašto političari uvijek moraju imati svečanu akademiju? Eto, priredili smo za obične građane, za ljude koji su glasali za Bosnu i Hercegovinu u kojoj danas živimo. Nažalost, 30 godina referenduma dočekujemo u teškim okolnostima, u nekom haotičnom okružju. Međutim, naša sloboda je izuzetno vrijedna. Sad vidimo ovo što se dešava u Ukrajini. Ne može se to procijeniti. Makar ona bila i kao zrno pijeska, mi ipak imamo slobodu. Svi oni koji su sinoć imali priliku pogledati film Referendum 1992. kažu da su došli do informacija koje do sada nisu imali. Uglavnom su bile nepoznate široj javnosti. Više govorimo o dokumentarnom serijalu koji se upravo emitira na federalnoj televiziji o tim nekim stvarima. Govorimo u širem kontekstu, dakle, o rekonstrukciji događaja koje su doveli do referenduma, jer po prvi put, sad nakon 30 godina, arhivi su otvoreni. Ranije nismo znali neke stvari. Ono za što sam se ja odlučila, recimo, da u filmu izvojimo, i to su gledalci sinoć vidjeli, je da je Vatikan odigrao ključnu ulogu u stvari da Bosna postane nezavisna i suverena država. Da li će građani Novog Pazara i Turske imati također priliku pogledati ovaj film? Naravno, ja ću rado vama proslijediti film. Ja vam za sad preporučujem serijal, znači dokumentarni serijal, Referendum 1992. Sinoć je emitirana prva epizoda, zira se negdje oko 1-2 dana. Druga epizoda je večeras
u 18:40 i treća sutra također u 18:40. Na samom kraju, Arijana, hvala vam najljepša što ste odvojili vrijeme da budete gošća Vijesti i Radio Televizije Novi Pazar. Hvala vam puno i zaista iz srca pozdravljam sve vaše slušalce i gledalce. Poštovani gledalci, iz Sarajeva se javila novinarka, autorica dokumentarnog filma pod nazivom Referendum 1992. Arijana Saračević-Helač. A svim građanima Bosne i Hercegovine, ma gdje oni da su, čestitku u povodu Dana nezavisnosti uputila je i gradonačelnica Sarajeva, Benjamina Karić. Svi oni koji napadaju našu državu zaboravljaju da postoji nešto što ne mogu uništiti ni razoriti. To je bosansko-hercegovački duh naših naroda, u čiju vitalnost, hrabrost i inat iskreno svim srcem vjerujem. Država se može sačuvati samo na vrijednostima na kojima je i izborena. I zato želim pozvati građane naše domovine da se svi zajedno okrenemo jedinstvu, solidarnosti, brizi za zajedničko i javno dobro. U gradu Sarajevu ćete na tom putu uvijek imati saveznika i partnera. Sa ovakvim porukama, svim ljudima koji Bosnu i Hercegovinu nose u srcu, čestitam 1. mart, Dan nezavisnosti naše domovine, naše Bosne i Hercegovine.